Program obilježavanja počeo je u kasarni Vojvoda Stepa Stepanović, gdje su osveštane zastave 17 cemberskih ratnih jedinica. Defile zastava nošenih u svečanom stroju pripadnika 3. pješadijskog Republika Srpska puka prošao je ulicom Viljine do spomenika poginulim borcima u odbrambeno-otadžbinskom ratu, gdje je održan centralni dio manifestacije. Visoke delegacije predvodio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić, koji se zahvalio građanima Bijeljine i Semberije zbog odnosa prema veteranima, porodicama poginulih boraca i Republici Srpskoj. Mi se boraca, ljudi koji su učestvovali u ratu, koji su ginuli, koji su se borili za Republiku Srpsku, uvijek trebamo sjećati. I to treba biti neka nacionalna stvar koja ne smije imati bilo kakve veze ni sa jednom, ni sa drugom, ni sa trećom partijom. Ovog dana na ovakvim stvarima trebamo biti jedinstveni, snažni i pokazati da srpski narod ima čime da se ponosi. 20.000 ljudi bilo u istočnom bosanskom korpusu, od toga u IBK je 2.000 ljudi poginulo, samo i Semberi je bilo gotovo 1.000 ljudi koji je poginulo, a da ne govorim da je mnogo više ranjeno. Iz svega toga i zbog odbrane što su odbranili i Semberiju i Majevicu i Posavinu, zaslužuju da danas bude i dan vojske i dan semberskih ratnih jedinica. Dan osnivanja Vojske Republike Srpske jedan je od najznačajnijih datuma u novijoj srpskoj istoriji, smatraju starijašine ratnih jedinica. Taj dan odlukom predsjedništva tadašnje Srpske Republike Bosne i Hercegovine je istorijska odluka koja je doprinjela stvaranju i rađanju Vojske Republike Srpske, a kasnije tokom borbi odbrani prostora gdje su vekovima živjeli Srbi. Prije svega uspjeli smo da zaštitimo narod. Sačuvali smo većinu srpskih teritorija i presudno utjecali na stvaranje Republike Srpske. Vjerski obred ispred spomenika poginulim borcima Vojske Republike Srpske predvodio je episkop Zvorničko-Tuzlanski gospodin Fotije u sasluženje više arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Mi poštujemo druge žrtve koji su postradili na ovim prostorima u građanskom ratu koji je bio i njih poštujemo, ali za svoje ljude moramo se moliti Bogu jer su oni bili vernici Srpske pravoslavne crkve i postradali su za krščanstvo i veru pravoslavnu. Vince na spomenik poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata položio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić, delegacije Savita ministara, republičkih institucija i gradske vlasti, kao i brojne druge delegacije.